I dalje smo u Bijelom polju, nastavljamo priču o bjelopoljskom sportu, a kućete boljeg sagovornika zato od direktora javne ustanove Centar za sport i rekreaciju Marka Maslovorića. Marko, dobrodošao u našu emisiju. Dobar dan, hvala vama na posjeti i pozdrav za vaše gledaoce. Na početku da se naslonimo na ovu priču o izgradnji fudbalskog kampa. Dugo se čekalo na ovako nešto u Bijelom polju, pa kao čovjek koji brine na neki način i o sportskoj infrastrukturi u ovom gradu, da čujemo i tvoj komentar. Kao što ste rekli, izgradnja i početak, sam je taj prvi korak, potpis između ugovora između Fudbalskog saveza Crne Gore, opštine Bijelo Polje, je jedan dobar impuls za ono što je, da kažem, goruća potreba i gorući, da kažem, problem sporta. To je pomoćni teren. Svjedoci smo da je dugi niz godina deficitaran u Bijelom polju i da ćemo sa ovim projektom riješiti jedan jednu veliku potrebu i riješiti veliki broj djece koji se bave fudbalom, imaće optimalne uslove za bavljanje tim sportom i nadam se da ćemo podići fudbal na jedan mnogo, mnogo veći nivo. Fudbalski klubovi iz Bijelog polja imali su, imaće još to vrijeme dok se naravno ne izgradi ovaj kamp, problem sa tim treninzima, moralo se odlaziti do Mojkovca, do Berana, eto i u tom dijelu bit će to značajno što se tiče i financijskog dijela ove priče. Pa svakako, svakako da je veliki problem, kao što sam i rekao, bio organizacija trenažnog procesa, prvenstveno seniorskih, da kažem, selekcija. Fudbalski klub Jedinstvo već duži dio jednog perioda svoje trenažne procese sprovodi u Mojkovcu. Takođe, veliko opterećenje je i na našem glavnom terenu koji mora imati svake nedelje 3 do 4 utakmice, a još 3-4 treninga, jako teško zadržavanje. Svakako da će i samo dobijanje ovog novog pomoćnog terena, da kažem, olakšati i nama u Centru za sport i da ćemo sam teren držati još boljem stanju. Još nije ništa definisano što se tiče i uloge Centra za sport i rekreaciju oko ovog kampa, u kojem bi dijelu vi mogli da učestvujete? Što se tiče same uloge Centra za sport i rekreaciju, svakako da će Centar za sport i rekreaciju biti podrška, kao što i jeste glavna logistička podrška fudbalskom klubu Jedinstvo i opštini Bijelo polje. Što se tiče samih stvaranja i održavanja tog terena i što se tiče i ostalih logističkih potreba fudbalskog kluba, u ovom momentu nije baš najbolje i govoriti o samoj ulozi našoj u tome, ali treba sačekati svakako kada se završi, dakle, taj projektni zadatak i kad dođe do samog potpisa u tim i tog ugovora koji će uslijediti nakon toga, definisat će se svakako uloge fudbalskog kluba Jedinstvo, opštine Bijelo polje, Centar za sport zajedno sa Fudbalskim savezom Crne Gore, gdje ćemo tako odrediti sve naše, koje su obaveze i koja će biti u toj potrebi, toj logistici. Ono što je, nastavit će se i dalje briga o glavnom terenu koji je, što se tiče travnate podloge, jedan od najboljih u državi. Kako ste sve to uspjeli, vidimo da gradski stadion, bar su takvi planovi, neće više biti ovakav kakav jeste, postoje neki, da kažemo, planovi vezani za njega. Pa svakako mi imamo posebnu jednu službu u Centru za sport koja se isključivo bavi održavanjem fudbalskog terena. Moje kolege rade sjajno taj posao. Dakle,
s jedne strane imamo veliki broj izlazaka na taj teren, od treninga do utakmica, s druge strane i velike one i mjere i aktivnosti koje preduzimamo da taj teren sačuvamo i da on bude, kao što ste vi rekli, jedan od najboljih travnatih površina u Crnoj Gori. Svakako da svakodnevno ulažemo napore i redovne naše aktivnosti u cilju održavanja tog terena, a kao što sam i rekao, kad dobijemo pomoćni teren koji će biti u funkciji ne samo fudbalskog kluba Jedinstvo, nego i svih klubova, da istaknem da imamo 6 sportskih organizacija koje se bave fudbalom, znači 6 fudbalskih klubova, 2 velika kluba i 4 škole fudbala. Dakle, tim terenom ćemo dobiti prostor da se svi oni nesmetano bave fudbalom i svojim trenažnim procesima i samim tim ćemo i sačuvati glavni pomoćni teren za utakmice. Želim da izrazim veliko zadovoljstvo prije svega, a i zahvalnost prije svega Fudbalskom savezu Crne Gore i glavnom čovjeku koji je na čelu tog saveza, Dejanu Savićeviću, koji je riješen da stanje fudbalske i sportske infrastrukture u Bijelom Polju dovede na jedan mnogo, mnogo dobar nivo i sigurno da je i ovaj sastanak koji je bio u Bijelom Polju bio onako jedan dobar panel gdje smo razmatrali koji su to smjerovi i podrške, pomoći, saradnje koji želimo da dodatno ojačamo bazu fudbala u Bijelom Polju. Također želim da se zahvalim i gospodinu Nerminu Bećiroviću, potpredsjedniku opštine i predsjedniku fudbalskog kluba Jedinstvo, koji je dao veliki doprinos da dođemo do ove tačke gdje smo sada, a to je potpisivanje ugovora i definitivno rješavanje jednog velikog problema za Bijelo Polje, a to je nedostatak, dakle, pomoćnog terena, i da ćemo, nadam se, u vrlo, vrlo brzom periodu dobiti taj fudbalski teren. Takođe, predsjedniku Smoloviću, koji je učinio sve ono što je do njega bilo da, eto, dođemo do ove pozicije, i nadam se da ćemo svi zajedno dati veliki doprinos da u što skorijem periodu dođemo do realizacije ovog projekta i da se, eto, na taj kamp reprezentacije iskoristi za sve naše fudbalske klubove i za svu djecu koja se bave sportom. Da li se planira renoviranje zapadne tribine gradskog stadiona? Apsolutno, i na samom, da kažem, ovaj sastanku u kojem ste vi bili prisutni, bilo je riječi i o tome. Ovo je, dakle, osim tih reflektora koji su postavljeni u prethodnoj godini i klupa na istočnoj tribini, jedna glavna, da kažem, investicija Fudbalskog saveza Crne Gore, koji je prepoznao to kao jedan prioritet u ovom momentu. Svakako da je u planu i da se rekonstruiše zapadna tribina i da smo nakon tog sastanka dogovarali oko tih postupaka i obaveza naših u tom smjeru da dobijemo jednu kvalitetnu zapadnu tribinu, i mislim da će odmah nakon realizacije ovog projekta uslijediti taj, da će Bijelo Polje, kao što smo vidjeli da zaslužuje, pored sve one atmosfere i velikog broja publike, zaslužuje jedan kvalitetan stadion, kao što će, nadamo se, biti u vrlo bliskoj budućnosti. A šta to podrazumijeva, ta adaptacija ove tribine? Adaptacija tribine podrazumijeva, dakle, projekat je projekat adaptacije, odnosno rekonstrukcije zapadne tribine, podrazumijeva i dograđivanje same tribine. Osim toga, dobit ćemo i taj jedan galerijski prostor sa VIP ložom i određeni broj i poslovnih prostora koji će služiti Fudbalskom klubu Jedinstvo i samim tim biti jedan
takođe logistička podrška za, i možda su isto neko sufinansiranje i dodatno pojačavanje budžeta fudbalskog kluba Jedinstvo. Svakako da se to radi po standardima UEFA i da to nije samo u Bijelom Polju, dakle prakse, to vidjeli ste da je Berane dobilo jednu tribinu, da se sad radi druga. Naravno, to je u skladu sa svim standardima, kao što sam rekao, i propozicijama UEFA i svakako da ćemo odmah, dakle nakon ovog projekta, dobiti i rekonstrukciju, ući u rekonstrukciju zapadne tribine. Tu je, dakle, pripremljena sva dokumentacija i taj projekat može da, i ta rekonstrukcija može da počne odmah, dakle, nakon ovog prioriteta broj 1, a to je pomoćni teren. Ono, iz naših ugla, naravno, i brinemo se i o tome da li će mediji moći na adekvatan način da rade svoj posao. Svedoci smo da evo i novi objekti u Crnoj Gori koji se rade uopšte ne vode računa o tome kako napraviti mjesto za medija. Znamo bez da će se svaka utakmica snimati u bilo kojem sportu. Pa prije svega da, kad ste pomenuli medije, da pohvalim i da istaknem kao jedan veliki doprinos razvoju sporta uopšte i dostupnosti sporta svim vašu medijsku kuću. Vaša medijska kuća je veoma zaslužna što možemo da pratimo sve ligi u svim sportovima i zaista s pozicije direktora Centra za sport želim da se zahvalim svima vama i svakako da su to identifikovani problemi, da sama ta, da kažem, same tribine su morale da se, da dođe do određenih improvizacija kako bi se vama omogućilo da snimate i pratite uživo i prenosite uživo te utakmice i definitivno da će se to imati u vidu kako kod i samog pomoćnog terena. Svakako da ćemo napraviti i dobar medijski pult na zapadnoj tribini glavnog gradskog stadiona. Ono, za kraj ovog razgovora, javna ustanova Centar za sport ima ozbiljne planovi za ovu godinu, neki od njih su već ostvareni. Pa evo, za naše gledalce već da možemo li da najavimo neke događaje koje će biti u vašoj organizaciji? Svakako da to je da pratimo godišnji plan aktivnosti. Ove godine smo, dakle, imali jednu uspješnu organizaciju tagball turnira u centru grada i promocije dan prije toga, a sve povodom dana Međunarodnog dana Roma. Bio je plan da se 10. marta obilježi na, da kažem, već tradicionalni način sajam sporta koji smo planirali, ali smo zbog i vremenskih prilika, ali zbog samog programa Uprave za sport to i odložili. Ono što nas očekuje jeste u sljedećem mjesecu trka Istrči pokreni se, dakle druga ulična trka koja će biti u Bijelom Polju. Ovom prilikom bi pozvao sve vaše zainteresovane gledalce koji se bave rekreacijom da participiraju u toj trci. Trka će biti 21. maja, svakako da nakon toga slijedi i memorijalni turnir Vasu Šaban Momo, 3x3 basket turnir, ali i sigurno sportske aktivnosti na Limu. I ove godine ćemo se baviti kajakom, jedna lijepa manifestacija koja je obilježila prošlu godinu bila je i Bjelasica za sve, to je jedna, da kažem, planinska trka sa moon bike trkom koju pozicioniramo na samim padinama naše Bjelasice. Ove godine ćemo također raditi i seminar fizičke pripreme sportista
i mislim da ćemo također i ove godine imati veliki broj zainteresovanih naših i kako sugrađana, tako i rekreativaca iz regiona koji će posjetiti sve ove rekreativne manifestacije. Ono što je primarno naša obaveza jeste da svim klubovima stvorimo optimalne uslove, dakle, finansiranje i sufinansiranje sportskih organizacija ide dinamikom sasvim dobrom za sada. Veliku zahvalnost dugujem opštini Bijelo Polje i Trezor opštine koji zaista, bez obzira na sve probleme i što se tiče tog punjenja budžeta opštine, imaju osjećaja za sport i sport za sada ne trpi. I takođe planiramo stipendirati jedan broj bjelopoljskih sportista. Da kažem da smo prošli mjesec potpisali, odnosno ovog mjeseca smo potpisali jedan stipendijski ugovor sa Adanom Kujovićem, džudistom sa oštećenim vidom, i da je to onako, onako na zadovoljstvo svih nas i na ponos i diku našeg grada. Taj momak će nas predstavljati na evropskom prvenstvu u Italiji, tako da nadam se da ćemo ispuniti sve zahtjeve svih sportista ovog grada, a nije ih malo, imamo preko 2000 sportista u Bijelom Polju, 36 sportskih organizacija, i svakako naša vrata su otvorena za sve sportiste. Pomenuo si sportiste, ali javna ustanova Centar za sport vodi brigu i o rekreativcima u Bijelom Polju. Ajde da kažemo i te planove vezane za njih. Rekreativne aktivnosti su vrlo bitan segment uopšte našeg djelovanja. U tom smjeru imamo, kao što sam i rekao, jedan veliki broj manifestacija, preko 10 manifestacija koje organizujemo u toku godine, i ono što je sigurno primjetno da naši sugrađani u sve većem broju pristupaju tim rekreativnim aktivnostima, i na zadovoljstvo svih nas uključeni su u velikoj mjeri u svim aktivnostima. Ono što bih ovdje želio da istaknem jeste da je sama infrastruktura za rekreaciju takođe u malom deficitu, pa smo zbog toga i rješeni već dugi niz godina, vrata gradskog stadiona su otvorena za sve naše sugrađane. Svakako da će to do jednog trenutka biti otvoreno kad sa druge strane napravimo sve ono što je u planu, a to je da ćemo dobiti vrlo brzo i jednu rekreativnu zonu. Samim tim što smo evo riješili pitanje sportskog fudbalskog igrališta, odnosno pomoćnog terena, da je to planirano i već evo realizuje se na drugoj poziciji, otvara se jedna izvanredna pozicija u užem gradskom jezgru, to je Patkova otoka, koja će sigurno biti kultivisana za potrebe rekreativnih sportista. Šta to znači? To znači da ćemo dobiti i novi basket teren za rukomet, mali fudbal, dobit ćemo takođe za najmlađu populaciju jedno igralište, ali za onu stariju populaciju takođe ćemo opredijeliti određeni mobilijar koji se odnosi na igranje šaha i na samu zonu za šetanje i za rekreaciju. Takođe, plan je da se, dakle, ova zona, osim toga što će biti sportsko-rekreativna zona, bude i jedna nova zelena zona u našem gradu i sigurno zona koja će biti magnet svim rekreativnim sportistima iz jezgra grada, ali iz šireg tog zahvata, da kažem, svih gradskih tih zona i prigradskih naselja koja se naslanjaju na Patkovu otoku.
Nosi mi šlagvort i za naredno pitanje. Najveća amaterska sportska manifestacija u regionu, međuopštinske omladinske sportske igre, evo već pauzira par godina. Da li će i kada Bijelo Polje istaći svoju kandidaturu za organizaciju, jer znamo da te igre uvijek daju i dodatnu sportsku infrastrukturu? Svakako jedan od razloga što smo bili i kandidati za organizaciju MOSI-a i učestvovali na tom kažem konkursu je bilo i 2019. godine. 2019. godine, dakle, bili smo kandidati za organizaciju MOSI-a, nažalost nismo uspjeli da dobijemo organizaciju koja je bila planirana u tom periodu za 2022. čini mi se godinu, da već ovu godinu, ali sam MOSI su pomjerene zbog, kao što znate, globalne pandemije koronavirusom. Ja mislim da ove godine će i sama skupština biti organizovana, skupština MOSI-a, i da će se igre održati u Novoj Varoši posle, dakle, dvije godine pauze. Svakako da ćemo onaj dio kada bude došao red na Crnu Goru biti kandidati i nadam se da ćemo uspjeti da organizujemo MOSI i da obezbijedimo organizaciju MOSI u Bijelom Polju. Samim tim dobili bi, kao što ste i rekli, određene infrastrukturna ulaganja koja bi pomogla i dalje i unaprijedila stanje sporta i obezbijedila razvoj sporta u Bijelom Polju. Marko, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala i vama.